Glavni odbor osuđuje politiziranje protesta od strane pojedinih političkih stranaka u cilju sticanja jeftinih političkih poena na nezadovoljstvu građana. Osuđujemo aroganciju i nedostatak sluha kod predstavnika vlasti koji nisu pravovremeno vodili dijalog sa građanima u cilju rješavanja njihovih problema i opravdanih zahtjeva. Najoštrije osuđujemo atak na državu i nasilje koje je ispoljeno i koje vodi, ako se nastavi, u anarhiju i u kome je povrijeđen veliki broj ljudi te napadnute institucije i simboli države. Glavni odbor traži poduzimanje zakonskih mjera prema organizatorima i počiniocima nasilja te odgovornim u institucijama koji nisu zaštitili ličnu imovinsku sigurnost građana i državnu imovinu, kao što su ministar sigurnosti u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine i odgovorni u institucijama za provođenje zakona. Glavni odbor traži da se osigura funkcionisanje institucija na svim nivoima vlasti, sve dok se u skladu sa Ustavom i zakonom ne izaberu nove vlade. Mora se osigurati funkcionisanje ukupnog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine i naravno u cijeloj Bosni i Hercegovini, uključujući redovnost isplata penzija, invalidnina i ostalog. Zbog toga će ministri u vladi Federacije su spremni u bilo kojem trenutku predati svoje ministarske funkcije onima koji budu legalno izabrani od parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine u novu vladu, naravno u skladu sa Ustavom i zakonom.